ekonomisti. Ekonomska situacija u Republici Srpskoj sve je lošija, tvrde u PDP-u. To kažu, pokazuje i posljednja emisija obveznica, odnosno zaduženje Republike Srpske za više od 20 miliona maraka po kamatnoj stopi od 4,5%, koja je dramatično velika. Još gore je sa najavljenom dugoročnom emisijom obveznica za 1. jun i najavljenim zaduženjem od 60 miliona po kamatnoj stopi od 5% godišnje. 2007. imali smo dug od 3 milijarde, sad imamo od 5,5 milijardi, to je neki rast od skoro 80%, a ne vidimo efekte tog zaduženja. Dakle, zaduženje treba da ide u ekonomski razvoj, u rast životnog standarda, a mi zapravo vidimo pad. Nedostatak novca u budžetu se najlakše pokriva povlačenjem sredstava sa lokalnog tržišta i time se pokazuje koliko smo ograničeni mogućnošću zaduživanja, pojašnjava ekonomista Zoran Pavlović. Posljednja emisija koja je bila objavljena početkom maja od 40 miliona konvertibilnih maraka na 5 godina i sa kamatom od 4,5% očigledno nije bila prihvaćena od strane financijera, odnosno vlasnika novca, koji su tražili više od tih 4,5%, tako da je praktično plasirano samo 20 miliona i 800 hiljada. Ova nova najava aukcije obveznica je definisana na nivou od 60 miliona, čime se značajno prelazi preko svakog okvira predviđenog za zaduživanje u ovoj godini i sa najavljenom kamatom od 5% koja je u biti bila tražena od strane financijera i prethodni put. Za najavljenu novu aukciju obveznica karakteristično je to što su to obveznice na 10 godina i da je ponuđena kamata 5% godišnje, što pokazuje da se dugoročno zaduživanje vrši na domaćem tržištu, čime se smanjuje potencijal plasmana za potrebe razvoja. Istovremeno se kategorija zaduživanja vlade u finansijskom sektoru dovodi do zakonom dozvoljenih granica, pojašnjava ekonomista Zoran Pavlović.